60-ih godina prošlog veka izgrađena je zgrada koju su u Baču oduvek zvali zgrada Herkulesa, poznata po tome što su u njoj trenirale generacije slavnog kluba dizača tegova. Godine su se odrazile na izgled objekta, pa je opština posle 6 decenija ušla u obnovu. Realizacijom projekta preko granične saradnje, nova zgrada postala je centar kompetencije. Opština Bača kao jedan od projektnih partnera zajedno sa gradom Ilokom iz Hrvatske i opštinom Lovas iz Hrvatske također, koja je bila vodeći partner, učestvovala u programu prekogranične saradnje Interreg IPA Hrvatska Srbija 2014-2020. Ceremonija otvaranja planirana je za juli ove godine. Do tada će zgrada dobiti svu neophodnu tehničku opremu kako bi funkcionisanje bilo na potrebnom nivou. Jedan od glavnih ciljeva na ovom projektu bilo je uspostavljanje prekogranične mreže saradnje i program pametne saradnje, gdje smo potpisali memorandume o saradnji zajedno sa, recimo, Poljoprivrednim fakultetom u Novom Sadu, Poljoprivrednom školom u Baču, ali i Srednjom poljoprivrednom školom u Futogu, zato što će budući centar kompetencije u Baču da se bavi, da tako kažem, nekom agroproizvodnjom, s obzirom da je i opština Bač razvijeno poljoprivredno područje. Centar kompetencija biće namijenjen mladim nezaposlenim licima bez radnog iskustva. Tu će se nalaziti brojni centri za obuke, kao i podršku malim i srednjim preduzećima i naučno-obrazovnim institucijama. Korist za građane Bača od ovog objekta svakako se prvenstveno ogleda u tome što zgrada koja je neka slobodno mogu da kažem ružila sam centar Bača, sada je u potpunosti renovirana, njen izgled je puno lepši što se tiče podrške malim i srednjim preduzećima koji posluju na teritoriji opštine Bač, svakako da će oni tu imati neku institucionalnu podršku u smislu održavanja različitih edukativnih radionica i pripreme samih njih da možda kasnije se i sami opredele da učestvuju u nekom od sličnih programa. Ukupna vrednost projekta prekogranične saradnje Interreg IPA Hrvatska Srbija iznosi preko 720.000 evra, a finansiran je 85% iz sredstava Evropske unije, dok ostalih 15 finansiraju opštine Bač, Lovas i grad Ilok. Za Dunav televiziju Nikola Bulatović.